Nakon toga ide oslobađanje Mojmila Brda. Tu akciju je vodio Kiril Mučarević, jer je bila Dobrinja u blokadi. Učestvovali su u tome jedinice. Italijani u tom učestvovali naravno. Specijalna jedinica Dragana Vikića i druge jedinice, ali je nosilac tog gdje je isto bio Kiril Mučarević. On je bio najuporniji da se taj dio odradi. On je razumijevao to bolje od mene. Da se to mora brzo riješiti. I naravno mi smo se uključili u planiranje, taj dio posle je odrađen, on ga je napisao, on ga je opisao u svojoj knjizi na vrlo lijep način. Stvorena je jedna dosta velika slobodna teritorija u Sarajevu. Armija je otišla, mi smo već stvorili slobodnu teritoriju u Sarajevu i sad mi idemo dalje. Juli mjesec je